I sada je na redu naš zadnji takmičar, Srbenda. Pa Srbendo, recite nam kako se osjećate u našem ganz novom renoviranom studiju. Evo fino mi je, ajmo odmah krenuti na pitanja. Čisto sumnjam da ćeš mene uspjeti poraziti. Okej, pa ako smo spremni krenimo na prvo pitanje. Koliko koza na prosjek Turci siluju dnevno? Pod A 2, pod B 3, pod C 4. I tačan odgovor je naravno 4. Ovo je bilo lagano, i za takmičara, i za lovca. Pa da mislim, ja se u to lično razumijem. Sljedeće pitanje glasi, koliko centimetara u dužinu ima moj tuki? Pod A 10, pod B mnogo, pod C ne može se izmjeriti. Ja bih volio da se ne može izmjeriti, ali tačan odgovor je mnogo. Da budem iskren, baš me zanima koliki je. To ćeš saznati poslije emisije. Sljedeće pitanje glasi, koliko epizoda ima cijeli serijal Removing Kebaba uključujući i ovu epizodu? Pod A 10, pod B 8, pod C 12. Naravno, ovo ko ne zna, on ni ne zna šta mu je život doslovno. Tačan odgovor je da je ovo 10. jubilarna epizoda. Tako je, ja sam povodom toga napravio domaće baklave da proslavimo. Okej, super. Sljedeće pitanje glasi, da li je Sjeverna Koreja pobjedila svjetsko prvenstvo u fudbalu 2010. godine? Pod A jeste, pod B ispali su u grupnoj fazi, pod C nisu zabili nijedan gol. I tačan odgovor je da jesu zahvaljujući njihovom lideru. Tako je, ja sam bio na stadionu u Alžiru kad je bilo finale. Ali finale je bilo. Boli nas briga kad je bilo. Sljedeće pitanje glasi, koja država ima jednu veliku smršotinu na svojoj zastavi? Pod A Rusija, pod B Srbija, pod C Sjedinjene Američke Države. Tako je, i to ne samo jedna, nego 50 smršotina. Ja personalno da sam Donald Trump promijenio bi zastavu u bijeli polumjesec i zvijezdu sa crvenom pozadinom. Okej, to je to za prvi dio. Srbendo, pošto niko od tvojih prijatelja nije bio inteligentan ko ti, lovac ih je pojeo. Sada ideš u finalnu potjeru sam, i boriš se za 69.000 dinara. Okej, mogu ja to. Promijenili smo finalnu potjeru. Ovaj put da bi zadržali svoj novac morate se boriti protiv lovca do smrti. Tako je, muahahaha. Ko da će to biti teško. Ja samo počnem svirati harmoniku, i ti si mrtav. A ja samo kažem 2 riječi i ti si mrtav. 3, 2, 1, krenite. Allahu. A nisam stigao da kažem, ubio si me. Čestitam, Srbendo, ideš kući sa 69.000 dinara, ali kada bi imao kuću? Pitam se gdje sam ostavila svoj dildo.